Predstavnici sindikata i menadžmenta fabrike obuće Eida sastali se danas sa predstavnicima Skupštine Tuzlanskog kantona. Obespravljeni radnici u Tuzlanskom kantonu i danas tražile svoja prava. Sastanak u Željeznicama Federacije Bosne i Hercegovine bez konkretnog dogovora za radnike Gredelja u Dobošnici. Neki kandidati sa 10.000 glasova ostali bez skupštinske klupe, dok su drugi sa 8.000 glasova manje osvojili mandat. Peta pješadijska brigada demonstrirala operativne sposobnosti oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Dvodnevna konferencija o maloljetničkoj delikvenciji počela danas u Tuzli. Tuzlanski vatrogasci dobili opremu vrijednu 10.000 maraka. Sutra oblačno sa kišom popodne. Gledate dnevnik Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Večera sa vama, Amela Maleškić. Dobro vam veče, cijenjeni gledatelji. Radnici fabrike obuća Ida i sutra će se okupiti ispred zgrade u kojoj je smještena vlada Tuzlanskog kantona, a ukoliko ne dobiju odgovore na svoje zahtjeve i probleme, blokiraće raskrsnicu na Ircu u Tuzli. Predstavnici Skupštine Tuzlanskog kantona na današnjem sastanku sa menadžmentom i predstavnicima sindikata obećali su da će urgirati da ih predstavnici vlade Tuzlanskog kantona sutra prime na razgovor kako bi pronašli moguća rješenja. Menadžment i predstavnici sindikata fabrike obuće Aida Tuzla tražili su da se danas sastanu sa predstavnicima Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona. Međutim, premijer i ministri su bili poslovno u Sarajevu, ali predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Slađan Ilić ipak ih je primio na razgovor. Radnici Aide su po ko zna koji put ponovili svoje zahtjeve. Uposlenje sva tri pogona, ako to ne mogu da nam ispune i da nam upuste materijalno zbrinjavanje, pošto su većinski vlasnici fabrike, materijalno zbrinjavanje svih radnika, sve od uposlenja. I na kraju treće, ako to dvoje ne mogu, kao sam ja uvijek govorio, neka povežu radni staž i neka fabriku nose gdje hoće. Predstavnici Skupštine Tuzlanskog kantona saslušali su zahtjeve, prijedloge rješenja i obećali da će sutra inicirati sastanak i sa predstavnicima vlade Tuzlanskog kantona. Očigledno da postoje problemi, ali ima, danas se ovdje smo čuli da postoji neke rješenja, da postoje dugovanja prema Aidi od određenih kupaca, da postoje ugovori od određenih firmi sa područja Tuzlanskog kantona koji su spremne ponuditi posao Aidi, a domaće su firme, tako da ja se nadam da će to ići u tom smjeru, da će napokon radnici Aidi ono što je njihov prvi zahtjev, a to je da dobiju posao, da će taj posao dobiti. Direktor fabrike obuće Aida Tuzla Fahrudin Bašić ukazao je na to da bi vlada Tuzlanskog kantona trebala osigurati i naplatu dugovanja. Problem je sa strancima isto zato što smo im radili poslove koji neće da nam plate. Mi imamo prošle godine potraživanja od firmi gdje Slovenci vlasnici u nekih 10.000 eura gdje smo na sud dobili presudu koja još nije pravosnažna. A imamo sada od dvije firme Global Shoes i Global Proizvodnja. To su vlasnici Ecio Zanelli i Andreja Zanelli, otac i sin, koji su nam dužili u momentu 54.000 maraka i koji neće da plati. U tom je problem. Mi da imamo te pare da smo naplatili, kad ovoga ne bi došlo. A vlada neće da nam pomogne preko svoje institucije. A to su stranci koji lako mogu da pobjegnu. Kad god sam bio na sastanku kod premijera i kod ministra, većinom kod ministra, i tražio sam da se uključi, pošto su oni većinski vlasnici ID. 73.000 maraka dva kupca nama duguju za naš urađen posao. To su jedan Slovenac i jedan Italijan koji radi u našem kantonu. Da se oni uključe, da mi dođemo do svojih naplati, do svojih potraživanja i mi bi dva mjeseca imali platu, ne bi morali ništa raditi. Mogli bi čekati posao i bili bi strpljivi. I oni prebacuju lopticu na menadžment, da to menadžment. Menadžment nije većinski vlasnik Aide, nego je vlada kantona. Ja se nadam da vlada može pomoći, mislim vlada je dužna, s obzirom da je to državno preduzeće, firma koja je u ingerencijama vlade, vlada je dužna i naravno menadžment i vlada su dužni da traže naplatu sredstava koja su im dužna. Ma ko im to bio dužan, evo ja ne znam tačno koje, kako se zovu ti subjekti, ali oni su obavezni da traže naplatu i postoji naravno mehanizmi naplate. Radnici fabrike obuće Aida sutra oko 10 sati će se okupiti ispred zgrade u kojoj je smještena kantonalna vlada. Ukoliko ne budu primljeni na razgovor, najavili su blokadu raskrsnice na Ircu u Tuzli. Kako kažu, ipak bi više voljeli da sutra postignu dogovor sa premijerom Tuzlanskog kantona i ministrima financija i industrije, energetike i rudarstva.
Radnici propalih preduzeća s područja Tuzlanskog kantona i danas su protestovali pred zgradom pravosudnih institucija u Tuzli. I ovoga puta zahtijevali su hitno procesuiranje odgovornih za uništene firme. Sindikat Solidarnosti je najavio da će pružiti podršku radnicima fabrike obuće AIDA. Radnici traže hitno procesuiranje odgovornih za stanje u svojim firmama. Ma oni se igraju s nama. Vjeruj, ova institucija se igra. Zato što neko nekog štiti ovdje. Kriminal. Ma ko će 41 milijon i 700 hiljada kredita nadzano? Mora neko nekog da štiti ovdje. Ovdje je visoka politika upletena. Radnicima okupljenim oko sindikata Solidarnosti se svakodnevno pridružuju novi članovi. Danas su to učinili radnici bivše remont montaže. Jedino rješenje koje mi trenutno imamo jeste da podržimo kolege u drugim preduzećima koji su isto u situaciji kao i mi. Radnici Konjuha upozoravaju da bi se uskoro mogli desiti protesti veći od onih iz februara mjeseca. Ja mislim da će ovo za kratko vrijeme doći možda žešći problemi nego što su bili u februaru. Ja se nadam ovdje da će podržati nas građani kao što smo podržali u drugom mjesecu, učenici, profesori, svi ovi koji stvarno vide, evo vidite, mi tražimo prava svoja da radimo, znači da nam omoguće da radimo, međutim, evo vidite, počnemo od svih firme, evo ovdje, ja mislim da najmanje se sabralo 19 firme. Otpušteni radnici hotela Tuzla očajni su jer, kako ističu, na naplatu im dolaze kreditne obaveze koji je njihov poslodavac davno trebao riješiti. Strahuju da će zbog najavljene pljenidbe, uslijed neriješenih obaveza, ostati i bez lične imovine. Niko ne rešava nikakvih naših problema. Stalo je pravosuđe, sve vlast, institucije, ne rade svoj posao. Nikog ne interesuje naše stanje. I dalje traže smjenu aktuelne vlade Tuzlanskog kantona zbog, kako navode, neispunjenih obećanja. Gospodinu Mihanić treba da da ostavku danas. Prvo što nije riješio ono što je trebao rješavati. Poliolhem još nije dobio. Konjuh, ništa. AIDA, govorili da rade, evo ne rade. Dita. Borac Banović. Dita. Hotel Tuzla. Guming. Porezna uprava. Hotel Tuzla, kriminal, ljudi digli kredite i vraćaju kredite, a oni gore uzimaju i plave kajmak. Sastanak predstavnika Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine sa Perom Hrkačem, većinskim vlasnikom preduzeća Gredelje za Zagreba, prošao je bez konkretnih zaključaka. Radnici Gredelje Revoma iz Dobošnice kod Lukavca, koji nisu primili 32 plate, danas nisu dobili odgovore. Sutra će se, kažu, sastati sa predstavnicima federalne vlade i porezne uprave. Nema nikakvih konkretnih detalja ni konkretnih prijedloga. U ambasadi je došao stečajni upravitelj Pero Hrkač, koji nam nije mogao iznijeti nikakve naše, odnosno na naše zahtjeve nije imao nikakve odgovore. Kada smo ga pitali šta planira sa našim platama, nije mogao da odgovori. Kada smo pitali za naše penzijone, nije mogao da odgovori ništa. Kada smo pitali da li će pokrenuti proizvodnju, nije mogao ništa da odgovori. Da li je bio u Željeznicama Federaciji i da li će sad dogovorio, samo je rekao da je dao neki od prijedloga, a mi smo dobili tu informaciju Željeznica da ništa konkretno nije dato nikakvih rješenja ponuda Željeznicama Federacije Bosne i Hercegovine. Traži odugovlačenje ovog procesa. Uporedili se broj glasova koje su stranački kandidati za Skupštinu Tuzlanskog kantona pojedinačno osvojili. Dolazi se do zanimljivih podataka. Razlike među kandidatima sa najvećim brojem glasova stranaka koje su ušle u Skupštinu Tuzlanskog kantona prilično su velike. No, nemoguće je ne primijetiti kako neki kandidati sa više od 10.000 glasova nisu ušli među skupštinske zastupnike, dok su drugi koji imaju za 8.585 glasova manje osvojili skupštinski mandat. Odgovore na ova pitanja trebao bi dati zakonodavac. Možda će ovakve disproporcije biti otklonjene izmjenama izbornog zakona. Stranke koje su osvojile najveći broj glasova najavljuju to kao jedan od prioriteta budućeg djelovanja vlasti.
Mandate u Skupštini Tuzlanskog kantona osvojilo je 7 političkih stranaka. Najveći broj glasova, 32%, osvojila je Stranka demokratske akcije, 13 mandata. Socijaldemokratska partija dobila je povjerenje 13% glasača, tako da će u Skupštini Tuzlanskog kantona imati 6 zastupnika. Savez za bolju budućnost osvojio je 12% glasova, 5 mandata. Na četvrtoj poziciji je Demokratska fronta sa 10% osvojenih glasova, odnosno 4 mandata. Stranka za Bosnu i Hercegovinu imaće na osnovu 8% osvojenih glasova, 3 zastupnika u Skupštini kantona. Narodna stranka Radom za boljitak je osvojila 4% glasova, 2 mandata, isto koliko će imati i Bosansko-Hercegovačka patriotska stranka. Zanimljiv je pojedinačan broj glasova koje su 12. oktobra dobili kandidati pojedinačno. Od 13 kandidata Stranke demokratske akcije koji su osvojili mandata u Skupštini Tuzlanskog kantona, najveći broj glasova osvojio je Rasim Dostović, 17.222 glasa. Najmanji broj glasova dobila je Narcisa Šeljegović, 10.192. Od 6 kandidata Socijaldemokratske partije koji su osvojili mandate u kantonalnoj skupštini, najveći broj glasova dobio je Dževad Hadžić, 6.667 glasova, a najmanje Elvis Baraković, 3.102. Najveći broj glasova među kandidatima Saveza za bolju budućnost osvojio je Fuad Hadžimehmedović, 4.479, a najmanji Leila Vuković, 2.805 glasova. Od 4 kandidata Demokratske fronte koji su osvojili mandate u Skupštini Tuzlanskog kantona, najveći broj glasova osvojio je Sabit Zekan, 3.364, a najmanje Demir Beganović, 1.961 glas. Najveći broj glasova među kandidatima Stranke za Bosnu i Hercegovinu osvojio je Asmir Hasić, 4.179, a najmanje Fuad Imamović, 2.451 glas. Od dvojice kandidata Narodne stranke Radom za boljitak, najveći broj glasova osvojio je Samir Kamenjaković, 4.043, iza njega je Mersed Šerifović sa 3.059 glasova. Od dvojice kandidata Bosansko-Hercegovačke patriotske stranke Mirsad Selimović osvojio je 1.876 glasova, slijedi ga Mirza Sakić sa 1.557 glasova. Uporedi li se broj glasova koje su kandidati pojedinačno osvojili, dolazi se do zanimljivih podataka. Razlike među kandidatima sa najvećim brojem glasova stranaka koje su ušle u Skupštinu Tuzlanskog kantona prilično su velike. Među prvoplasiranim stranačkim kandidatima razlika u broju glasova kreće se od 10.553 do 15.344 glasa. Razlika među kandidatima koji su unutar osvojenih mandata jedne stranke osvojili najmanje glasova kreće se od 7.090 do 8.635 glasova. Nemoguće je ne primijetiti kako neki kandidati sa 10.152 glasa nisu ušli među skupštinske zastupnike, dok su drugi koji imaju za 8.585 glasova manje osvojili skupštinski mandat. Odgovore na ova pitanja treba dati zakonodavac. Možda će ovakve disproporcije biti otklonjene izmjenama izbornog zakona, koje stranke koje su osvojile najveći broj glasova najavljuju kao jedan od prioriteta budućeg djelovanja vlasti. U nastavku dnevnika. Peta pješadijska brigada demonstrirala operativne sposobnosti oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Dvodnevna konferencija o maloljetničkoj delikvenciji počela danas u Tuzli. Tuzlanski vatrogasci dobili opremu vrijednu 10.000 maraka. U utorak počinju Tuzlanski pozorišni dani. Sutra oblačno sa kišom popodne. U povodu obilježavanja Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine, peta pješadijska brigada danas je na lokaciji kasarne zračne baze Dubrave upriličila prezentaciju operativnih sposobnosti pripadnika oružanih snaga naše zemlje. Gostima je predstavljeno naoružanje i oprema kojima raspolažu jedinice oružanih snaga razmještene na ovoj lokaciji. Učenici su u kasarni Dubrave vidjeli vježbu jedinica vojne policije. Prisustvovali su i vježbi alpinističkih vještina i izviđačkih jedinica. Vidjeli su tenkove, oklopne transportere, četu atomsko-biološko-hemijske odbrane, deminerske aktivnosti. Ovi sadržaji su im plijenili pažnju. Vidjeli smo tenkove, oružja, deminere. Vidjela sam tenkove, vojna oružja, vojnu policiju. Uskoro ćemo vidjeti aerodrom i
teretanu, videli smo učionice gdje vojnici uče engleski, videli smo kako oni uče, naučili smo nešto kako oni uče i eto. Pa smo vidjeli. Sviđa li se ovdje? Sviđa, prelijep. Šta ti se posebno dopada? Najviše im se dopada oružja kad smo vidjeli što su ljudi skakali sa, spuštali se niz gradu. Kad odrasteš, da li bi volio biti vojnik? Bi voli. Ova posjeta je prije svega edukativna, te pokazuje učenicima kako je vojska organizovana. Bilo kakav izlazak iz učionice, ono što djeca vide, čime, gdje prisustvuju, gdje vide puno toga uživo, bolje je nego sam ovaj ostanak u učionice, tako da je za njih ovo u svakom slučaju bilo edukativno. Kasarna i aerodrom Dubrave je kompleks u kojem dnevno boravi i do 800 vojnika iz različitih jedinica oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Vojska se ovdje priprema za razne misije propisane zakonom o odbrani. Na Dubravama se vojska vježba da čuva mir i brani teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine. Pored 5. pešadijske brigade, tu su također dijelovi brigade taktičke podrške, ove upravo koje vidimo iza nas. Zatim imamo dijelove iz komande za upravljanje personalom, centar za tranziciju, imamo centar za učenje stranih jezika, imamo deminere. Tako da ovdje je zapravo, ovdje se nalaze oružane snage u malom. Osim dana otvorenih vrata u Dubravama, 5. pješadijska brigada će imati istupe u Brčkom, Bijeljini, Maglaju i Žepču. Ove godine, 1. decembra, bit će obilježena 9. godišnjica od formiranja oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona u saradnji sa Univerzitetom u Tuzli, Univerzitetom primijenjenih nauka Sjeverozapadne Švicarske i Udruženjem građana Vive žene Tuzla, organizator je dvodnevne konferencije Maloljetnička delikvencija koja se održava u Tuzli. Cilj je razmjena iskustava i znanja o rezultatima istraživačkog projekta, uticaj različitih konteksta socijalizacije na razvoj maloljetničke delikvencije u posljeratnoj Bosni i Hercegovini, preporuke za mjere prevencije i intervencija. Istraživanje koje je provedeno na području Tuzlanskog kantona u periodu od 2010. do 2013. godine imalo je za cilj analizirati faktore utjecaja na razvoj maloljetničke delikvencije te koje su potrebe u resocijalizaciji maloljetnika. Ovdje ovim istraživanjem se razbijaju određene predrasude jer indikatori ukazuju da delikventi dolaze kako iz socijalnih iz porodica koje imaju problema, znači u svom održavanju, tako isto i iz onih porodica odakle ne bismo očekivali, koji su materijalno, financijski i u drugim pogledima zbrinuti. Ovaj problem je u istraživanju sagledan iz više aspekata. Učesnici u istraživanju prvenstveno su došli do zaključka da više faktora doprinosi pojavi maloljetničke delikvencije. U zadovoljenju potreba djece koja su došla u sukobu sa zakonom, zapravo nemamo dobro razvijen sistem. Pojedinačno svi rade na neki način u okviru svojih nekakvih profesionalnih granica, ali nema uvezanosti, nema umreženosti, nema one dobre kvalitetne saradnje. I to je nešto što mislim da ćemo na ovoj konferenciji pokušati vidjeti kako da uspostavimo nekakvu kolaboraciju između i pravosudnog sistema i sistema socijalne zaštite, zdravstvene zaštite i građana uopšte. Važno učešće u realizaciji ovog projekta uzela je kantonalna vlada i Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak. Konkretno, ministarstvo bi dalje trebalo raditi na izradi smjernica i na provedbi aktivnosti oko jačanja socijalnih servisa. Konkretno, Centar za socijalni rad, gdje smo u istraživanju zaista došli do značajnih pokazatelja koliko su nam zapravo slabi Centar za socijalni rad, što se tiče kadrovske, s materijalne strane i kadrovske opremljenosti, do te mjere i educiranosti kadrova. Posebno važan faktor u suzbijanju ovog problema godinama ima nevladin sektor. Istraživanja su pokazala kako su upravo nevladine organizacije te koje najviše radi na prevenciji. Rezultati su pokazali da većina učesnika programa, djece koje učestvuju u programima nevladinih organizacija, su manje izloženi riziku delikvencije.
Na temelju dobijenih rezultata i primjera dobre prakse, ono što se čini realno u mogućim datim ekonomskim okolnostima jeste snažnije uvezivanje institucija sistema i nevladinih organizacija u sačinjavanju više manjih i u lokalnim zajednicama lako primjenjivih održivih programa prevencije, intervencija te programa za resocijalizaciju i reintegraciju maloljetnika koji su došli u sukob sa zakonom. Vatrogasnu opremu vrijednu oko 10.000 maraka danas je dobila profesionalna vatrogasna brigada Tuzla. Ovo je donacija organizacije Hilfswerk Austria International, predstavništvo u Sarajevu u okviru pomoći područjima stradalim od poplava i klizišta. Nakon pomoći koju su obezbijedili Veterinarskom zavodu i Domu zdravlja, danas je uručena oprema i tuzlanskim vatrogascima. Predstavnici gradske administracije su iskazali zahvalnost na kvalitetnoj opremi koja će olakšati rad ovoj jedinici. Radi se o donaciji u sredstvima i opremi za profesionalnu vatrogasnu jedinicu koja su itekako značajna i bitna bez obzira na visinu uloženih sredstava. Ona imaju ogroman značaj jer nismo do sada imali takvu opremu. Dobili smo čizme sa odijelima i zaštne pojaseve gdje se kako bi profesionalna vatrogasna jedinica mogla adekvatno odgovoriti u akcijama spašavanja pod vodom i na vodi. Potrebe vatrogasne jedinice koja je prijeko imala potrebu za ovom opremom. Naravno, Hilfswerk će uvijek uraditi ono što treba konkretno gradu. Naše donacije su uvijek ciljane i isključivo u svrhu koristi građana. Tuzlanski vatrogasci su uprkos brojnim problemima herojski pomagali ugroženom stanovništvu cijelog Tuzlanskog kantona prilikom majskih i augustovskih poplava. Nova oprema kažu da je dobro došla, ali i da se treba nastaviti sa ulaganjima kako bi se rad vatrogasaca olakšao, a bezbjednost građana povećala. Pogotovo ove godine, znači, profesionalna vatrogasna jedinica je veoma kvalitetno odgovorila svim zadacima. Opreme je bilo dovoljno, mora nas ispraviti, ali ta oprema dovoljno je već istrošena. Ovako jedna mala donacija se dosta pomogla, nadamo se u buduće, da ćemo mi svojim ličnim sredstvima, znači, iz budžeta kupovati opremu. Iz Hilfswerka su poručili da će nastaviti pomagati Tuzli, jer su trenutno u toku dva projekta koja se tiču stambenog zbrinjavanja socijalno ugroženih porodica i romske populacije. U utorak 11. novembra podići će se zavjesa 21. tuzlanskih pozorišnih dana tradicionalne kulturne manifestacije koja već više od dvije decenije okuplja pozorišta iz regiona. Za 10 dana bit će izvedeno 10 predstava za odrasle i dvije za djecu. Ove godine bit će to uglavnom revija komedija, tako da će publika osim uživanja u pozorišnoj umjetnosti moći da se nasmije i opusti. Tuzlanske pozorišne dane 2014. godine otvorit će Šabačko pozorište sa predstavom Branislava Nušića Ožalošćena porodica, a tokom 10 dana bit će prikazano isto toliko predstava iz Hrvatske, Srbije, Mađarske i Bosne i Hercegovine. 21. pozorišna revija u Tuzli uglavnom će biti komediografskog karaktera. Tako da će naša publika imati priliku da vide tri Nušića, a razlog tome je upravo i što ovoj godini obilježavamo 150 godina od rođenja velikog književnika satiričara Branislava Nušića. Tu su i dvije predstave, pa zasigurno najboljeg komediografa, režije, reditelja komedije u našem regionu, Sulejmana Kupusovića, koji je nažalost netom preminuo. Tako da, a i ostali predstave, znači i Plavuto Ćupi, Gluha svadba, su također komedije, tako da zaista tuzlanska publika ove godine će moći da se prije svega, pored što će da dobro uživa i dobro nas miri. Sve predstave će se igrati u Narodnom pozorištu u Tuzli od 19 sati i 30 minuta. Izuzetak je predstava gospođa ministarka koju će iz tehničkih razloga glumci satiričnog kazališta Kerempuh iz Zagreba odigrati u Bosanskom kulturnom centru Tuzla. U okviru 21. tuzlanskih pozorišnih dana bit će izvedene i dvije predstave za djecu. U četvrtak 13. novembra na rasporedu je dječja baletna predstava Mali maslačak, a zadnjeg dana pozorišne revije u Tuzli Mališani će moći da uživaju predstavi Snježna kraljica, kazališta iz Virovitice. Reviju će 20. novembra zatvoriti predstava u režiji Sulejmana Kupusovića, Balkanski špijun u Sarajevu. Toliko u dnevniku, cijenjeni gledatelje. Tarik Hurimović u nastavku donosi sportske aktualnosti. Hvala vam za pažnju i ugodnu noć. We'll be right back.
Dobro večer. Nakon dugogodišnjih problema koje prate BH Boks, sve je kulminiralo nedavnim takmičenjem u Zenici, gdje se dogodio nokaut sa teškim posljedicama, o čemu je danas bilo govoreno na preskonferenciji. Predsjednik Federalnog saveza Zajim Numanović i potpredsjednik Rami Zaljić, te član upravnog odbora BH saveza Moradiv Salkić govorili su danas o problemima koji su prisutni u krovnom savezu BH Boksa, što ima za posljedicu niz neregularnosti u funkcionisanju ovog saveza. Vrhunac je došao u Zenici kad je organizovana, da kažem, vanredna nelegalna skupština kojoj su prisustvovali klubovi koji ne učestvuju nigdje ni u kakvim takmičenjima, ali su ipak oni na nekim od funkcija. Prvenstveno mislim na određene ljude kog pesnika koji je bio do sada, Lazara Vakumovića, Sajda Čolpije i normalno tu je direktor Tomić Milenko, Fetavić Almedin, Mihiđan Tučinović, koji je bio i nadzorni odbor sve ove godine. I tako da mogu da kažem da je Bokski savez mrtav, što javnost ne zna, i Olimpijski komitet koji šuti, to je istina. U Zenci je se desilo to da su organizovali, kaže, i sastavili skupštinu koja nije imala dovoljno delegata. Iz federacije je bilo 9, iz Republike Srpske 2, kaže, kluba, tako da od ukupno 30 delegata bilo je prisutno 12. Sve je kulminiralo nedavno u Zenici kada je mladi bokser iz Bijeljine doživio teški nokaut. U super teškoj Daša Simenović iz bokskog kluba Radnik Bijeljina nastupao kao junior sa senioru, što je to drastično se kažnjava, a IBA i upoznata i po pravilima IBA ne smije se to desiti, i bez kaciga kada junior da boksa, on je izašao i, da kažem, protiv seniora, momak od 16 godina protiv takmičara od 24 godine, i djecu je strašan nokaut, klasični nokaut, teži potres mozga, momak je 10 minuta bio u komi. Rečeno je da je u ime Federalnog saveza i 23 kluba upućeno pismo Olimpijskom komitetu Bosne i Hercegovine, jer boks spada u porodicu olimpijskih sportova, te Ministarstvu civilnih poslova Bosne i Hercegovine i Evropskoj bokserskoj asocijaciji, da se urede odnosi u Bokserskom savezu naše zemlje kako to propisi nalažu, jer posljedice u budućnosti mogu biti još teže. Stigao je poziv iz ministarstva na kojem će se razgovarati o pomenutim navodima i pokušaju rješavanja dugogodišnjih problema. A susretima grupama E, F, G i H večeras će se kompletirati četvrto kolo grupne faze Europske lige prvaka. Nama će svakako najzanimljivija biti dva meča grupe E u Manchesteru, gdje će City našeg kapitena Edina Džeke ugostiti ruski CSKA, te u Minhenu, gdje će Remaš odigrati Bayern i Roma, u čijem se sastavu očekuje Miralem Pjanić. Nakon velike pobjede 7-1 u Rimu, Bayern ponovo u ulozi velikog favorita dočekuje Romu našeg Miralema Pjanića. I onako uzdrmani sastav Užice dodatno će biti oslabljen, jer su povrijeđeni Maicon i Kastan, a upitni su i nastupi Strotmana i Borijela. Loši nastupi engleskog prvaka Manchester City-a već su postali tradicija i ove sezone već nakon tri kola nalaze se na trećem mjestu sa svega 2 boda, iza Rome koja ima 4 i Bayerna sa 9 bodova. Da bi ostali u igri za osminu finala, građani će morati slaviti večeras nad CSKA-om, mada ih ni Remi ne bi potpuno otpisao uz eventualni poraz Rome u Minhenu. Interesantno će biti u Amsterdamu, gdje će Ajax i Barcelona odigrati pravi evropski klasiko. Katalonci su u primjeri pali na 4. mjesto posle poraza od Celte, a kolo ranije izgubili su od Real Madrida. Neizvjesno bi moglo biti u Lisabonu, gdje Sporting dočekuje Šalke našeg, nažalost, i dalje povrijeđenog Seada Kovašinca. Bodove za ostanak u igri za drugi krug na svom terenu tražit će Atletik Bilbao protiv Porta. Ulogama velikih favorita su Šahtjar protiv Bate Borisovo, Paris Saint-Germain protiv Apoela, te Chelsea na gostovanju kod Maribora. Sve utakmice počinju u standardnom terminu od 20:45. I toliko u večerašnjem Sport dnevniku. Hvala vam za pažnju i do godine. Namjerno dobar.
Danas je više oblačnosti bilo u Hercegovini, zapadnim i centralnim područjima Bosne. U ostalim dijelovima zemlje bilo je pretežno sunčano vrijeme. Lokalni pljuskovi su registrovani u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne. Sutra će biti oblačno vrijeme, kiša se očekuje u drugoj polovini dana. Glavnina padavina u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne, gdje bi moglo biti 30 do 60 litara kiše po metru kvadratnom. Vjetar umjeren i jak južnog i jugoistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka kretaće se između 10 i 15, a najviša dnevna između 15 i 22 stepena Celzijusa. Neuobičajeno visoke temperature uz povećanu oblačnost i padavine loše će uticati na reumatičare, srčane bolesnike, osobe sa gastroenterološkim problemima i psihosmetnjama. Moguće su reakcije na vrijeme u vidu malaksalosti, promjene raspoloženja, bolova na mjestima ozljeda, a u noći problemi sa snom. Zbog radova na deminiranju terena na dionici Doboj Tuzla u mjestu Stanić Rijeka od 8 do 15 sati dolazi do polusatnih obustava saobraćaja. Na putu Siminhan Kalesija u mjestu Babajići zabranjen je saobraćaj za teretna vozila teža od 3,5 tone. U toku su sanacioni radovi na putu Tuzla Šički Brod u naselju Drežnik, pa se saobraća obilaznicom u neposrednoj blizini mjesta izvođenja radova. Na graničnim prijelazima zadržavanja su kratkotrajna.